Protivnik je vodio čitav meč, ali su crno-beli sustizali svako vođstvo rivala. Iako se pričalo da je jedina šansa mladog tima Partizana igra na mali broj golova, čuvena italijanska ekipa nije uspela da slavi posle 32 minute igre, jer je i crno-beli tim postigao 12 pogodaka. Partizan je u polufinale prošao tek posle sedme serije peteraca, kada je Slobodan Soro odbranio udarac Aleksandra Ivanića. Partizan će se za finale boriti protiv Radničkog iz Kragujevca u meču koji se u Barceloni igra u petak od 18 časova.